Pa evo i nakon 5 godina, sad 8. februara je tačno 5 godina od ubistva, ja još ne znam istinu. Evo znamo od početka kako je krenulo. Znači 8. februara Dženan je izašao iz kuće i nije se više vratio. Izašao je s tom djevojkom, nije dugo sa njom bio u vezi neka 2 mjeseca. Evo vidim ona, njoj su dali neku amneziju i ona krije istinu. Znamo svi da ona zna istinu jer ona je šetala tu noć sa njim, bili su rame uz rame i ne može biti da ne zna. Ona amneziju nema, 6 doktora je reklo da ona nema amneziju. Međutim, kantonalno tužilaštvo na čelu sa Dalidom Burzić, bivšom glavnom kantonalnom tužiteljicom, njoj je dalo zaštitu. Jer nikada ona nije saslušana u kantonalnom tužilaštvu. Saslušana je u MUP-u kod Hasana Dupovca u prisutu svojih roditelja. Znači, od početka je krenulo namještanje, odmah su rekli da je saobraćajna nesreća, pa je 7. marta ipak proglašeno da se radi o ubistvu, da bi 24. juna 2016. opet okrenuli u saobraćajnu nesreću. Međutim, svi vidimo da se radi o ubistvu, to dokazi pokazuju, oni nemaju dokaze da je to bila saobraćajna nesreća. Oni dan danas mi nije jasno kako to čovjek i primi i podnese. Mene je nazvao od brata sin. Moramo do bolnice, Dženan imao saobraćaj nesreću, tako je on meni rekao. Uspud do bolnice, ne znaš ni šta bi misli, samo misliš da nije nešto teško. Međutim, gore kad sam došao, tu sam našao doktora Rahmetli, doktora Aliju Čelju, koji mi je rekao da je Dženan u teškoj situaciji, da ga mora hitno operisati. Pitao sam o čemu se radi. Kaže, ima veliki otok na glavi, dobio je udarac u glavu. Ja sam rekao, doktoru, činite sve što možete. Operacija je trajala negdje do jutarnjih sati. Doktor je meni rekao da je teška situacija, da vidjet ćemo kako će biti. Eto, 7. dan, Dženan je umro i... Pa situacija se odmah na početku zakomplikovala. Jer meni je doktor Čeljo rekao, kaže, kad sam ja otkrio Dženana, ušao u sobu, otkrio ga, vidio nema nikakvih povreda na tijelu, ja sam izletio kod njega u kancelariju, vratio se, rekao, doktore, onda nema povreda, kakva saobraćaja nesreća? Kaže, ko je tebi rekao da je saobraćaja nesreća? Pa rekao, rekla ta djevojka. Nije tačno, kaže, ovo je udarac tupim predmetom u glavu, kaže, ja sad ne bi precizirao čemu se radi, a ta djevojka laže, kaže, i majka je laže. Naš sagovornik tvrdi da policija ništa nije uradila. Dodaje da su tek 10. dan došli da ga obavijeste da rade na predmetu. Odmah se zakomplikovalo. Policija kao policija nije uradila ništa. Meni su tek došli 10. dan da me obavijeste da oni rade na predmetu. Znači 10. dan poslije dženaze došli su u kuću Sanela Hasanbegović, jedin Grabovica, kada mi smo primili ovaj predmet. Ja sam im pitao gdje ste do sad. To je 10. dan. Međutim, oni su odmah počeli lagati, a to kasnije tek, kad sam druge stvari povezao, vidim da i oni lažu. I tako je to krenulo, sve naopako. Sutra ujutro sam, znači, 18. februara otišao u MUP. Tu mi je Olga Vukša ispričala šta je zaključeno na obdukciji, da je to udarac metalnom šipkom, FI 18 mm, samo da nisu mogli utvrditi na obdukciji da li se radi o jednom udarcu ili o dva udarca po istom mjestu. I da je to doktor Žujo rekao da je ili ključ od vode, ili ključ od točkova vozila. I meni je dovoljno bilo da ja pokrenem svoju istragu, jer sam vidio da me MUP laže, da me tužilaštvo laže. Tada je istragu vodio taj Čato Mirs, jer policajac, istražitelj, na licu mjesta tu noć kada su radili uviđaj, on mu je rekao, ovo nije saobraćajna nesreća. Čato Mirs je rekao, idemo sad tako pa ćemo vidjeti kasnije šta ćemo. Pa Čato je cijelo vrijeme, da kažem, bio smotan. On stvarno ne zna raditi taj posao, ne znam uopšte kako je došao do tužioca. I kada je 22. decembra 2017. godine na suđenju pitali ga ima li snimak uviđaja, on je rekao da nema snimak uviđaja, da je on radio uviđaj i da niko nije snimao. 18. januara 2018. dolazi
da svjedoči policajac Seferin Škrijelj, kada mu je advokat Karkin postavio pitanje ima li snimak uviđaja, on je rekao da ima, da je on snimao, da taj snimak traje minutu i pol. I poslije toga Čato Mirić je napustio tužilaštvo, otišao je u advokata. Znači, cijelo vrijeme je lagao na sudu, oni se držali toga, vidjeli su da ne ide, ali oni ne odustaju, ali evo ne odustajem i ja, jer mi imamo dokaz, imamo, znamo ko je izvršioc, ali evo sad je postupak takav kakav je, ja drugačije sad ne mogu. Govoreći o glavnoj kantonalnoj tužiteljici Dalidi Burzić, Nemić je rekao da joj je prvo poslao mail sa molbom da ga primi. Ona je mene nazvala telefonom i rekla je ona da su oni otvorili istragu za ubijstvo, to je 7. marta, i mene je primila 15. marta 2018. godine. 2016. godine. Mene i advokate, ona je tu rekla, nije on njega htio ubiti. To je bilo naguravanje koje je eskaliralo. I kada je Ifet postavio pitanje koga nije htio ubiti, ko je taj ko nije htio ubiti Dženana i kako je bilo naguravanje i otkud njoj ta priča, ko je to ispričao, ona nije htjela da odgovori, rekla ja ne primam advokate, ovo sam napravila izuzetak. I tada mi Ife sve rekao, kaže ona laže, ovo će, kaže, dugo trajati, ako ovo istjeramo, država ide naopako. Jer morala je Dalida Burzić znati ko je to ispričao. Ispričala je Alisa, normalno, jer oni su doveli Alisu, mi smo to saznali i onda je ona rekla da je to bio informativni razgovor. Kad je Ifet isto rekao, nema informativni razgovor u tužilaštvu, ima saslušanje ili ona kada to je bio informativni razgovor. Znači, Alisa je njoj dala te informacije. Mimić ističe da je cijeli slučaj dugo trajao i da je očekivao da će im nekog poturiti. To je dugo trajalo dok su ih pronašli, jer taj snimak sa kuvajske rezidencije, na njemu se vidi i kombi. Međutim, oni su, taj kombi je promijenio 4 boje. Bordo boja, siva boja, plava boja kod tinta, tako je jedna od svjedokinja rekla, i zelena boja. Jer na licu mjesta je nađen komad zelene boje koji su poturili, koji je kasnije nestao u federalnom MUP-u. Taj kombi je mijenjao boje, oni su uporno htjeli da je taj kombi. Kako su oni našli Ljubu, kako su došli do Ljube, ja ne znam. Ali eto, našli su ga i otad je krenulo. I na toj rekonstrukciji se vidi sve da Ljubo laže, da je nesiguran. Nije znao pokazati mjesta gdje se je dogodilo to. I ovo ako se otkrije, morat će se mnogi slučajevi vratiti možda na početak. Ko će to uraditi, ja ne znam. To nije moj problem. Moj problem je, moj slučaj je da dovedem do kraja. Mi smo dokazali, javnost vidi, narod vidi da ja od početka govorim istinu. Da mi ni jedno slovo da dana današnjeg za 5 godina nismo promijenili, nismo ni od čega odustali. Što smo rekli na početku, to je tako i dan danas. Govoreći o Igoru Todoroviću, sudiji kantonalnog suda, Mimić ističe da je on jedini imao hrabrosti i poštenja da na osnovu dokaza presudi da nije bilo saobraćajne nesreće. Presudio je prema dokazima. Znači on dokaze koje je imao, on je presudio da se saobraćajna nesreća uopšte nije desila. Iako je kasnije imao prijetnje od Dalide Burzić, traženo je od njega da mora osuditi Rome, to je prijavljeno u državnom tužilaštvu. Sudija Igor Todorović je svjedočio u državnom tužilaštvu. On je dobivao prijetnje, ali on nije odustao. On je presudio kako mu dokazi nalažu. Vrhovni sud je odbio prvu presudu, naložili su još jedno vještačenje i to vještačenje je pokazalo. Vještačenje saobraćajne struke da se ne radi o saobraćajnoj nesreći. Sve je jasno, ali evo vidite, to traje 5 godina. Osvrnuvši se na izjavu sarajevskog ugostitelja i kickboksera Denisa Stojnića da je spreman javno reći ko je ubio Dženana Memića, Muriz Memić kaže da bi to moglo biti i kontraproduktivno. Nije me to toliko ni zainteresovalo, ja znam ko je ubio Dženana i zna moj advokat. A Denis Stojnić ako zna, ja mislim da je put državno tužilaštvo, nek ode, nek prijavi, nije put iznijeti u javnost. Ja sam to mogao davno uraditi, šta bi dobio s tim? Ništa. Šta bi se moglo kada bi sad rekao, ne bi probavao, rekao to je taj... Ma ništa, samo bi upropastio možda istragu i sve. Ništa ne bi dobio. Jer ko će saslušati tog čovjeka? Ko će ga privesti? Ako on to kaže, jer ovi nemaju još volje da to urade. Kantonalno tužilaštvo pogotovo, evo možete prijaviti koga god hoćete. Sad će ja otići da ste vi uradili, on vas neće ni pozvati. Jer kantonalno tužilaštvo Sabina Sarajlija je došla na čelo kantonalnog tužilaštva da bi samo štitila kriminal Dalide Burzić, što je pokazala, jer nijednom nije htjela da me primi. Poslije presude Ifet mi je rekao, napišio je dopis da idemo da pokušamo komunicirati, to nova je,
glavna kantonalna tužiteljica, pa da joj damo dokaze o ubistvu. I kada sam ja poslao taj dopis, ona je meni odgovorila, dostavite dokaze o smrti. I ja sam je poslao smrtni list. Sad, je li to nestruka ili je to namjerno urađeno, ja ne znam. Mislite li da li je kantonalno tužilaštvo mogućnost uopće da vodi takav predmet? Sada je ovako situacija. Sada ne može voditi kantonalno tužilaštvo. To je meni davno Ifet objasnio. Ne mogu oni sami sebe istraživati. 9 kantonalnih tužilaca je uvučeno u ovaj postupak. To je namjerno urađeno samo da bi nas raspametili. Ali iz kantonalnog tužilaštva koji trebaju odgovarati, to je Dalida Burzić, Čato Meris i Sead Kreštalca. Oni moraju odgovarati. Svi ostali što su znali, pa nisu htjeli reagovati, neka im je na čast. Svi su znali, i zamjenica Ida Topalović i Mladen Furtula koji je kasnije vodio postupak. Svi su znali da se radi o ubistvu, ali oni nisu odustajali. Neka im je na čast. Policija je posebna priča, jer policija je zaštitila ovaj kriminal, policija je skrenula istragu, namjerno su to uradili, mene su lagali, dolazili mi kući. Admir Šalaka, Emir Mehmedak, Sanila Hasanbegović, Olga Vukša, Hasan Dupovac, Emir Grabovica, Džafer Hrvat, Nurija Mehić, to su sve policajci koji su namjerno odveli istragu u drugom pravcu. Skrivali su dokazi, oni samo meni govorili da je to, to, to je to. Kleli se svojom djecom, evo svi vidimo da lažu, da su zloupotrebljavali svoje djecu. Svaki inspektor im se zakleo svojom djecom. Da je saobraćaj. Da je saobraćaj. Nesreća, to je to i to je njihova glavna priča, to je to. Šta god smo mi pokušali, otkrili njima damo, oni to upropasti. Svjedoka kada smo pronašli tužilaštvo ga je upropaslo koji se sam meni javio. Ali evo ima drugi živi svjedok. Šta ćemo sad? Na podsjećanje da je Vukša rekla Memiću da je Dženan udaren metalnom šipkom, on kaže. Nikad to niko nije istražio. Ja ne znam, Olga Vukša zna najbolje. Evo, Olga Vukša je unaprijeđena, dobila je veći čin. Admir Šalaka je dobio veći čin, Hasan Dupovac je dobio veći čin. Svi su unaprijeđeni zbog ovog slučaja. Džafer Hrvat bi trebao najbolje da zna i Nurija Mehić. Oni znaju gdje su skrenuli istragu. Tada na početku ja sam mislio da je to tako. Da Dalida Burzić i Vahić u Osijeku ne komuniciraju. Takva je bila meni priča servirana. Međutim, oni veoma dobro komuniciraju, oni su se dopisivali nekim papirićima koji je poštar nosio, njihov poštar, mislim, nije pravi poštar, kurir, i koji se papirići uništavali, jer u tom periodu sin Vahida Ćosića je imao udes, saobraćajnu nesreću sa službenim vozilom, to je zataškano. Oni cijelo vrijeme sarađuju, ovo su pokušali raditi na ovaj način. Jer isti Vahić Osić, tadašnji komesar, 29. februara 2016. meni u svojoj kancelariji rekao ovo je svirepo ubistvo. Džafer Hrvat, šef krim istraga, isto mi rekao ovo je svirepo ubistvo. Dalida Burzić mi rekla, svi su mi rekli. I onda odjednom saobraćajna nesreća. Pa pravite budalom, oni su mislili da će im proći i vjerovatno je njih iznenadilo što ja ne odustajem. Što Ifet ne odustaje, 3 prijave disciplinske su napisane Ifetu, samo da bi odustao, leto mi nismo odustali, mi imamo svoj pravac. Mi smo njih porazili, oni su poniženi. E sad, koliko će još ovo trajati da mi to baš, ali ne pričamo mi, sud je dokazao da nije tako. Evo vi ćemo sad šta će uraditi Vrhovni sud, ali ovo je vrijeme da se privede kraju, da se pohapse odgovorni. Mi smo podnijeli prijavu protiv 45 lica, ali glavni će sigurno odgovarati. Tužilaštvo BiH. Tužilaštvo BiH. Ima li kakvih informacija šta je tu? Pa istraga je još u toku, istraga je otvorena, istraga je proširena, jer ogroman je predmet, pojavili se i novi svjedoci, saslušanja traju non stop, međutim to meni traje previše dugo, ali eto shvatam i sama glavna kantonalna tužiteljica Gordana Tadić je nedavno izjavila da će ta istraga dati rezultate. Evo, mi očekujemo da se to uskoro desi, pa vidjet ćemo. A koji nju ne smijenio među vremenu? Vidjet ćemo šta će biti. Da. Nakon izvjesnog vremena i Dalida Burzić je otišla iz tužilaštva na sud BiH. Kako to znači? Pa Dalida Burzić je pobjegla iz tužilaštva. Ona nikako nije mogla otići sa ovog predmeta, napustiti tužilaštvo dok se ovo ne rasvijetli do kraja.
ona je pobjegla, nije mogla više izdržati moj pritisak jer je sama rekla u svojoj kancelariji da se ona boji mene. Ne fizički, već vjerovatno je mislila na ovo sve. Dokle sam ja došao, da smo razotkrili njene laži, ona je nagrađena pozicijom sudije suda BiH, tome je kumovao Milan Tegeltija i VSTV, jer kompletno vijeće je glasalo za Dalidu Burzić. Ja mislim, Monika Mijić nije glasala i advokatica je, ne znam sad ime, da li iz Brčkog, da li. Njih dvije nisu glasale da se Dalida Burzić imenuje za sud i ostali svi glasali. Nagradili su i sklonili se, ali ja mislim veliki uspjeh što smo mi spriječili da Dalida Burzić ne bude glavna državna tužiteljica, jer ona je išla na tu poziciju i malo je falilo da prođe. Ja mislim da smo i to uspjeli, umjesto Gordane Tadić. Onda, pogotovo ne bi imalo komentar. E onda bi bila završena priča, to bi trajalo stvarno dugo. Da. Kako komentaršiš ovo sad, postavku na Tegeltiju? Pa Tegeltija obmanjuje javnost, on nije podnio ostavku. To tako izgleda da je podnio, nije podnio ostavku, on je morao ovo uraditi. Jer on je satiran uza zid, on pokušao je prikriti svoj kriminal, ali mi vidimo, on samo upada iz afere u aferu. Kompletno vijeće mu je davalo do sada podršku, eto sad mu neki nisu dali, neki su dali, ali ja nisam zadovoljan sa ovim, jer kompletno vijeće mora podnijeti ostavku. Jer u dosadašnjem radu oni su njemu davali podršku. Evo, oko imenovanja Dalide Burzić, oko afere potkivanje jedan, dali su mu podršku, evo sad. Ali ja mislim da je međunarodna zajednica, izvještaj od gospodina Pribea, da je pokazao šta radi VSTV i u kakvom je stanju pravosuđe, i to je doprinijelo da se smijeni Tegeltija. I nije pošteno od Tegeltije što sad optužuje čitav grad Sarajevo zbog svoje fotelje. Ako on mora biti smijenjen, doće neko ko zna rad, vjerovatno. On misli da ne može funkcionisati VSTV bez njega. Ja sam davno rekao, ima 3 godine kada sam izjavio da je zadatak Milana Tegeltije da uništi pravosuđe. I evo, malo te ne uspio je. Ali ako on nas obmanjuje, on ne može obmanuti OSC i OHR i Vijeće sigurnosti. Jer gospodin Incko je 3 puta u Vijeću sigurnosti iznosio slučaj Dženan Memić i David Dragičević. Milan Tegeltija optužuje SDA. SDA je kriv, ja sam to rekao prije Milana Tegeltije. Ali Milan Tegeltija kaže ima neki MOS, on je radio za taj MOS. I vjerovatno su ostali neki neraščišćeni računi, pa ga sad oni pritišću. Ako imenovao Dalidu Burzić, Dalida Burzić mu je MOS, ako nije znao. Ona radi za sve. I za SNSD, i za HDZ, i za SDA, i za SBB. Dalida Burzić je svačija. Najbolji prijatelj u Sarajevu je Muhameda Janović. Ako je on prijatelj sa Muhamedom Janovićom, znamo ko je taj čovjek. Milan Tegeltija je radio i za njega. Nije on čist, nije on bezgriješan, nek se ne poziva na nacionalizam. Nema nacionalizma. Nema dana, nema sedmice da ne popijem kafu ili sa Srbinom, ili sa Hrvatom, ili s Bošnjakom. Nije tačno da je toliki nacionalizam, pogotovo u Sarajevu. Putujem, ja idem, ja svugdje, ja sam vozač, ja vozim kamion. Ja još nigdje u Bosni i Hercegovini nisam naišao na neprijatnost što se tiče nacionalizma. Što misliš, kako će biti ova druga odluka Vrhovnog suda? Pa ako bude pošteno, ja ću reći pošteno, trebali bi usvojiti presudu, odbaciti žalbu od kantonalnog tužilaštva i da se to okonča. Oni su tražili samo jednu tačku, znači oni su usvojili presudu, uvažili kompletnu presudu, osim vještačenja saobraćajne struke, tražili su ponovno vještačenje. Zenit d.o.o. iz Banja Luke uradio vještačenje opet pokazalo da se ne radi o saobraćajnoj nesreći. Tu je bio i vještak mašinske struke koji je donio komad štoka na suđenje i pokazao na tom komadu štoka da ne može to glava oštetiti. Sve je jasno. Bio je i vještak medicinske struke, međutim federalno tužilaštvo koje od početka štiti kantonalno tužilaštvo i Dalidu Burzić uporno istrajavaju na tome. Čak su pronašli nekog vještaka iz Srbije. Opet je to djelo Milana Tegeltije, jer je Milan Tegeltija slao svog čovjeka u Zenit da vidi dok li su došli s predmetom, kako to ide. Ja ne znam zašto se interesovao Milan Tegeltija dok li je predmet. To mu je još jedna afera. Što ga to interesuje dok li je predmet? Eto, predmet je urađen. Nema saobraćajne nesreće. Vrhovni sud je prvi put mogao tako isto uraditi.
Ali evo vidjet ćemo šta će sad uraditi, ali ne bi trebali da se obrukaju. Na pitanje odakle on i njegova porodica crpe snagu da istrajavaju cijelo ovo vrijeme, Mimić jednostavno odgovara. Ma ne znam, ja nekad sam sebe pitam. Jer bude dana kad ne znam gdje ću krenuti. Navečer pogotovo nema tu spavanja, nema tu ni ručka ni kafe kako treba. Žena je tu non stop, mislim o tome, ja ga ne mogu izdati, ja ne mogu stati, ja sam ovdje nebitan. Ali evo ja kažem, ovo radim zbog druge djece. I ja i Davor, evo vidite kako se i Davor bori za slučaj David Dragičević. Ne znam to objasniti, otkud mi ta snaga, ali ne mogu da izdam Dženana, jer ja mislim tu je on non stop pored mene i da bi ja bio kukavica kad bi stao. Jer mnogi roditelji nisu imali snage da istraju tiranje pravde. A mnoge su i porodice odustali i roditelji su odustali, evo vidimo, i za dva policajca, niko to ne istražuje, niko to ne goni, tužilaštvo je palo i na tom predmetu. Saslušani su mnogi svjedoci, ništa nisu uradili, ali ja stati neću, ako me zdravlje posluži, ja stati neću sigurno, jer mi valjalo je i do ovdje doći. Kakav su zdravlje? Još nikad nijednu tabletu nisam popio. Evo, ni prije, ni za ovih 5 godina, nikad nijednu. On dodaje da je za organizaciju protesta potrošio mnogo novca. Sve što je zarađivao, ulagao je u organizaciju 19 protesta, koliko ih je do sada bilo. Pa koštalo je to mene dosta, meni to nije žao, eto mogao sam se finansirati. Sve što sam zarađivao, ulagao sam otio u to, jer 19 puta sam pravio proteste. Bilo je tu putovanja u Austriju, u Njemačku, sve je to koštalo. Svi protesti, svi zahtjevi, hodanja, kafe, ručkovi, zovnete onaj, zovne onaj. Dosta je tu bilo i šuplje priče, ali sve mora sašta, sa svakim moraš popričat. Koštalo je ovo dosta. Teško se je bilo upustiti u ovo. Meni su ljudi nudili pomoć i dan danas stoje iza toga. Murize, kad god ti bude trebalo, javi se. Sad za sad, hvala Bogu, još mi nije trebalo. Ako bude trebalo, ja ću javno reći narodu da mi pomogne. Mene neće biti stid. Jer mnogi hoće, meni je u Minhenu žena rekla, htjela je da mi da nešto novca, ja nisam htio, kaže, niste fair. Ja ne mogu da učestvujem, ja sam u Njemačkoj, u Minhenu, a Slovenka je žena, nije Bosanka. Kad ja hoću da učestvujem na taj način, ja ću javno reći kad bude trebalo, vi onda učestvujte, sad za sad ne treba, hvala vam. I eto, izdržao sam nekako. Ovo je teška borba, teška i valja ovo izdržat, ali eto ja sam imao i dobar krug ljudi oko sebe, imao sam Ifeta, bez Ifeta ne bi došao ni dokle. Odakle učite Ifet? Pa poznavali smo se otprije. Poznavali smo se otprije, ona i on je u ovo ušao i prvi put kada sam ga pitao, kad sam očao kod njega na taj razgovor, prvo njegovo pitanje je bilo ko je Dženan, da mu ispričamo ko je Dženan. Ja nisam mogao ni pričati, ispričao mu je Amir, ovaj moj prijatelj. I kada smo pitali kako ćemo za plaćanje, kaže, sad si to pitao i nemoj više nikad. Kaže, dijete je u pitanju, evo 5 godina Ifet radi besplatno, kako meni, tako i Davoru. Ja mislim, to je najveći humanista u Bosni i Hercegovini. Na stranu i njegovo znanje, ali ljudskost je na prvom mjestu. On je svoju porodicu zapostavio, svoj posao zapostavio, mnoge predmete, ja sam sjedio tu kad je odbijao, nije mogao da uzme, kaže, imam ovo, ne mogu uzeti. Jer teško je ovo ući bez časnih i poštenih ljudi. Ima ljudi u MUP-u koji valjaju sigurno, ima i tužilaca, ali teško, to je manjina u odnosu na ovu bandu, na ove korumpirane ljude. Evo vidite sad aferu koja će potrijest MUP, upravu policije, jer sud je onaj presudio da se moraju vratiti na početak činovanje, jer su činovani ljudi koji to ne zaslužuju. Konkretno, iz mog predmeta su 3 policajca činovana, nagrađena većim činom. Ja ću zahtijevati od MUP-a da se oduzmu ti činovi, da se provjere njihove diplome, jer znam sigurno da i diplome nisu validne. Ima tu i diploma od poljoprivrednog fakulteta, a ljudi rade ovako odgovorne poslove. I oni svojim nesavjesnim radom odveli su istragu u krivom toku, sakrivaju ubice. To je problem. I MUP će imati veliki problem da to riješi.